Maksimalan broj zaposlenih u zdravstvu biće 111.485 zaposlenih, na fakultetima 23.427, u srednjim školama 33.079, a u osnovnim 71.379 radnika na neodređeno vreme. U Poreskoj upravi smanjit će se broj za 999 i ostaće 5.459. Manje zaposlenih biće i u Upravi carine, Republičkom zavodu za statistiku, PIO fondu i Nacionalnoj službi za zapošljavanje. U ministarstvima je sledeća situacija. Ministarstvo prosvete 136.837, Ministarstvo pravde 15.258, Ministarstvo finansija 10.324, Ministarstvo privrede 1.250 i Ministarstvo rada i zapošljavanja 14.487. Prema ovome je koncipiran i budžet za narednu godinu. Analiza koju je uradio Fiskalni savet pokazuje da će otkaze dobiti 7.000 ljudi u zdravstvu, 16.000 u lokalnim samoupravama, nekoliko hiljada u prosveti i 2.000 do 3.000 ljudi u MUP-u. Zato je u predlogu budžeta predviđeno 15 milijardi dinara za otpremnine, što je dovoljno za otpuštanje između 20 i 25.000 ljudi. Još uvijek nema preciznih podataka o tome koliko će tačno ljudi dobiti otkaze u kom sektoru, ali je vidljivo da je najveći broj iz republičkih organa i lokalnih samouprava sa lokalnim preduzećima. Fiskalni savet je procenio da, sudeći prema fondu koji je određen za plate, bit će zaposleno nekoliko hiljada ljudi manje u sledećoj nego u ovoj godini.